Prema podacima kantonalne službe za zapošljavanje i federalne porezne uprave, ove godine je prvi put nakon rata zabilježen veći broj zaposlenih nego nezaposlenih na ovom području. Do septembra je sa evidencije nezaposlenih skinuto 16.480 osoba zbog zaposlenja. Najviše je zaposlenih u Tuzli, zatim slijede Gračanica, Živinica, Lukovac, Gradačac i Srebrenik. Ukupno je ove godine iz kantonalne i federalne vlade te službe za zapošljavanje investirano oko 18 miliona konvertibilnih maraka u zapošljavanje. Međutim, službe za zapošljavanje ističu da ima dosta deficitarnog kadra za kojim vlada potražnja na tržištu rada. To su inženjeri elektrotehnike, informatike, što se tiče vamo srednjih stručnih spreme, odnosno kvalifikovanog dijela, to su građevinske struke, to su uglavnom, bar u trenutnom stanju, su te potrebe na tržištu rada koje evo, poslodavci posreduju maltene svaki mjesec. Nakon uspješno provedenih projekata za zapošljavanje ove godine, pripremljen je novi plan za narednu godinu. Narednu godinu mi smo u pregovorima sa Svjetskom bankom za 2017. godinu i naredne tri godine je predviđeno negdje za federaciju 32 miliona dolara, gdje ta dinamika, odnosno te procedure su maltene u izradi. Mi se nadamo da će Tuzlanski kanton imati jedan znatno učešće u tim projektima. Naše je da mi pripremimo tu našu, hajde da kažem, radnu snagu koja će odgovoriti ovom tržištu rada i našim poslodavcima koji u istinu, evo, iz mjeseca u mjesec ostvarujemo sve bolju saradnju. Inače, konstantni pad broja nezaposlenih bilježi se od prošle godine, a u službi za zapošljavanje smatraju da će se ovaj trend nastaviti i narednih godina.